الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Dragi poštovana braće i cijenjene sestre, u ovim našim ramazanskim, pretravijskim, kraćim obraćanjima uplanirao sam pored ovih čisto ramazanskih tema da bude nekoliko i tema kraćih iz drugih oblasti. Pa za danas, za večeras je izlaganje na temu o čemu smo govorili danas prije podne na malo, to je nekoliko kraćih biografija generacije ashaba, časnih drugova, poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem, koji su se s njim družili, imali priliku da ga prati u misiji islamu. Nastavno da nas podsjećanje na ove velikane, na ove svijetne likove, na ove hrabre ljude i borce koji su bili uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da nam je to, da nam time se jača ima i da još osjećamo veći ponos što smo muslimani, što pripadamo, što smo sljedbenici Rasulullah alejhi salatu ve selam. I mislim da bi dobro bilo kada bi se upoznali sa što većim brojem tih ljudi iz generacije ashaba, jer faktički oni su živjeli objavu, živjeli su sa poslanikom, ali sa ratom s nami, bili su sudionici ti najvažniji i najznačajniji procesa razvoja islama i sve se uglavnom dešavalo oko islama. Mi smo muslimani i naša su večerašnja ovog ramazanska okupljanja isključivo iz toga razloga. Večeras ćemo spomenuti ashaba Abdurrahmana ibn Aufa. Ovo biram uglavnom nekoliko ti imena koja su manje više poznata, a opet nisu toliko poznata kao recimo Ebu Bekr, Omer, Osman, Alija, nego su manje poznata od baš širem krugu muslimanske populacije. Ashab Abdurrahman ibn Auf je rođen 44. godine, prije Hidžri, i bio je među najpoznatijim i najstarijim ashabima koji su prvi prigrli islam. Danas sam u obraćanju prije podne namaza sjetio se i govorili smo nešto o Enes ibn Maliku. On je, za razliku od ovoga ashaba Abdurrahmana ibn Aufa, bio najmlađi među mlađim, najmlađi ashab koji je najduže živio, i on je služio poslanika ali sa ratom s njom kao dječan. Šta je poznato za ovog ashab? On je, dakle, u poznim godinama je primio islam. Kaže se da je bio po redu osmi musliman. Prvi musliman je bila Hazreti Hatidža, žena. Onda imao, zna se red, pa Hazreti Alija imao onom redoslijedom. Eto, Abdurrahman ibn Auf je osmi bio po redu koji je primio islam. Rođen je u Mekki 44. godine prije Hidžre u plemenu Kurejš. Jedan je od deseterice ashaba kojima je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem obećao džennet, i postoji termin u islamskoj terminologiji, postoji termin ašeretu el-mubeširine bil džennet, da 10 ashaba ima koji su obradovani džennetom, a još su bili živi. Allahu poslanik je rekao, ti 10 ljudi su u džennetu, njima je džennet zagarantiran. I to je bila velika odlika. I onda normalno da su govorili, paste, taj je džennetlija, živi među nama, znamo sigurno što se... To je jedna velika odlika uglavnom među ashabom. Među tih 10 spada i Abdurrahman ibn Auf radijallahu anhu. Također je bio među šestoricom članova savjetodavnog vijeća, takozvani šure, koji je Hazreti Omer odredio da između sebe izaberu halifu nakon njegove smrti. Bio je, dakle, kandidat za halifu mogući, poslije Hazreti Omer je pobjedio.
bio izuzetno darežljiv, hrabar i ugledan ashab koji je svojim postupcima dokazao da je od najodabranije skupine koje je ovlađa Dželešanuhu odredio da budu Muhammedovi sallallahu alejhi ve sellem sledbenici. Abdurrahman ibn Auf i Ebu Bekr es-Siddiq su poznati još po nečemu kao ashabi. To su jedina dvojica ashaba za kojima je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao kao muktedija i ovo je zabilježeno. Znači, mnoštva tih informacija što imamo, to su rijetkosti te informacije, da je Abdurrahman ibn Auf radijallahu anhu imao priliku da predvodi namaz, a imao je muktediju Resulullaha alejhi ve sellem. I drugi ashab koji imao tu čast, koji je prije preseljenja, koji je sam bio smrt, pa je jedan neko namaza klanjao, klanjao za poslanikom, poslanik je klanjao za Ebu Bekrom i Sidikom radijallahu anhu. Mugira ibn Šobe je upitan je li Allahov poslanika predvodio iko u namazu od umeta osim Ebu Bekra, on je odgovorio jeste, zatim je spomenuo da je Allahov poslanik uzio abdest čineći mes po svojim mestama i po svojoj čavi. Zatim su klanjali za Abdurrahmanom ibn Aufom, jedan rekat od sabahskog farza, a kada on predao selam, onda su doklanjali jedan rekat koji je mašio. U drugoj predaji stoji se da je Abdurrahman, kada je to primijetio, predvodio džemat, htio da ustupi poslaniku, ali se radi po selam, mjesto, jer pasite, voditi poslanika u namazu, to je, ako smo svjesni, čast koja ne može biti na dunjalu, nema nešto veće od toga. Međutim, Allah poslanik mu je pokazao i šaretom, rekao da ostane na tom mjestu, znači da može da predvozi namaz. Odbio je da preuzme hilafet nakon Hazreti Omerove pogibije, iako je bio jedan ozbiljan kandidat, mada su predlagali tu funkciju. Skromno se povukao iz toga, predlažući Osmana ibn Affana i želeći time da očuva slobodu i zajedništvo među ashabima. I uglavnom nije bio od onih koji se gurali za funkciju, za poziciju, bio je više odan ibadetu. Za njega također spominju da je bio izuzetno bogat ashab, da je Allah Dželešanuhu podario bogatstvo i ono u Mekanskom periodu i kasnije kao muhadžir, da je kada je došao u Medinu, ovo ću vam pričati, da vam pročitam, dok on je, uglavnom kada je došao u Medinu, bio je obratim sa jednim od već muslimana i Ensarija i onda on mu je ponudio, rekao ima pola mlijeka, daću ti s čim raspolažem. Međutim, Abdurrahman ibn Auf je odbio, rekavši meni je dovoljno, pokaži mi gdje je pijaca, gdje Jevreji trguju i ja ću se pokušati snaći sam. Nije htio da prihvati tu ponudu. Abdurrahman ibn Auf, Jomiću, kad molim završiti kraće sjećanje, ja nije na vrijeme ističe, on prenosi hadis od Allahovog poslanika ili salatu wa salam, u kome se govori o vrijednosti Ramazana, evo mi smo baš u Ramazani šerifu. Allah mu je propisao post mjeseca Ramazana, ja sam vam pokazao kako ćete njegove noći provoditi u ibadetu, poslanik kaže. Pa ko od vas bude Ramazan postio, a noću klanjao, vjerujući u Allaha Dželešanuhu i nadajući se njegovoj nagradi, bit će očišćenog grijeha kao na dan kada ga je majka rodila. Uglavnom, još ima mnogo tih podataka, mnogo lijepih podataka koji su spomenuti u ovom masalu, ali smatram da je ovo dovoljno za ovo večeras kraće obraćanje. Uglavnom, preselio je smrti, doživio u 75. životnoj dobi i ukopan je u medijinskom grebu, u Merkija. Ja znam što se tiče islamskog svijeta, u pogodnog većih gradova, rijetko je naš negdje da nema džamija koja nosi ime Abdurrahman ibn Auf. Svjedok sam tom i vama, ali smo bili studenti, uglavnom posjećivali smo jednu veliku džamiju koja nosi ime po ovome,
po ovome ashabu. I završiti s ovim kraće obraćanje, pošto imao izuzetno lijepo ime, Abdurrahman, to je od lijepih imena, kako se stoji, kako stoji u islamskoj učenju islama i preporučuje se da, da se nadjevaju lijepa imena među najdražim Allahom Đelešanu, imenima je ime Abdurrahman i Abdullah, dva imena. I dalje Hajr Asma i Ma Ubid Van Mahumid, i dalje najbolja, najvrednija su imena, ona koja nose upravo tu poruku pobožnosti, ta'abuda i zahvali i zahvaljenje Allahu Dželešanu. A u jednom hadisu šerifu, kada je bilo govor o poslanicima, se kaže da Allah Dželešanu je počastio svakog svog poslanika sa tri odlike. Jedna od tih odlika je da je svaki poslanik imao lijepo ime. Lijepo ime. Tako da su sva pejgamberska imena od Adema, ali se nama do Muhameda, ali se vratno sam odabrana imena. Ako nekad budete birali imena vašim unucima, vašoj djeci, i onda uzmete bilo koje pejgambersko ime, znajte da ste potrebni. To su kod Allaha Dželešanu draga imena, lijepa imena. Druga stvar sa čim su počašćeni poslanici, bilo je lijepo lice. Svi su poslanici od Adema alejhi selam do Muhameda alejhi selatu vesselam bili izuzetno lijepi Allahovi stvorenje. Robovi, ljudi koji su živjeli, izuzetno su lijepi, bili lijepog lica. I treća stvar, bili su obdareni lijepim glasom. Jer glavna zadaća poslanika je bila da pozivaju ljude, da ih savjetuju, da im govore, da se obraćaju. I svi su bili obdareni tim darom, da su imali lijepu boju glasa. Kada bi se obraćali nekome, ljudi su volili da slušaju ljepotu toga glasa, to je ta Allahu Dželešanu blagodat i dar. Sada Allahu Dželešanu.